Rusija, Kaluška oblast, selo Zubovo. Crkva Djevice Marije sa velikim visokim zvonikom. Stojim ispod zvonika. Ovo je ulaz u crkvu. Svod od opeke je napola urušen. 2 bočna prolaza. Desni prolaz vodi u malu usku prostoriju. Sa stropom od cigle. Izgleda kao pomoćna prostorija. Na lijevoj strani je drugačije. Gore je bilo stepenište od cigle. Stepenište je napravljeno prilikom izgradnje zvonika. Evo dokaza. Pola cigle je u zidu, pola je u stepenicama. Evo još jedne slične cigle. Veoma usko stepenište. Ovdje ništa nije izmijenjeno. Cigle su ostale netaknute. Ovo stepenište je projektovao arhitekta. Čovjek je išao uskim stepenicama do drugog sprata zvonika. Ali iznad nema plafona. A nema ni stepenica za penjanje. Stepenište napravljeno tokom izgradnje vodilo je samo do drugog sprata. Popeo sam se u stepenice od cigle. U zidu zvonika nalaze se nezgrapne niše. Ne kao niše za pričvršćivanje podnih greda. Ova rupa očigledno nije za gredu. I ovdje je traljavo. Ostaci rezanih trupaca. Pretanke su za izdržljiv plafon. Također nespretna rupa. Ovdje se ne može umetnuti jaka četvrtasta greda. Iako je rupa napravljena tokom izgradnje. Okrugli komadi drveta u zidu. Ovo su ostaci skela. Debele izdržljive grede, ali različite veličine. I to na različitim visinama. Ovo je neka vrsta nereda, a ne projekat. Djelatnost pokvarenih građevinara. Drvene grede različitih dužina i debljina na različitim visinama. Na drvenoj gredi su vidljive metalne stege. Ovdje je visilo zvono, ali greda leži preko druge drvene grede. Arhitekta je planirao prekrasan hram. Sagradio je veliki zvonik. Obezbijeđeno servisno stepenište za drugi nivo, ali sam zaboravio na zvono. Niko nije rekao arhitekti da treba da okači zvono na vrhu zvonika. Onda su došli pokvareni ljudi i sagradili strašnu drvenu konstrukciju.